استوديو التوحيد ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد وعلى إزاه وعلى أوزبش أنم الله تبارك وتعالى صلاة وسلام نيقو رسول محمد صلى الله عليه وسلم نيقو جاسم فوردتسو čestite ashabe i sve njegove iskrene sljedbenike do sudnjega dana. Mnoge su Allahove tabaraka wa ta'ala blagodati ljudima, a muslimanima posebno, i one se ne mogu nabrojati niti pobrojati, a nesumnjivo da je najveća Allahova subhanahu wa ta'ala blagodat njegova uputa mu'minima da idu pravim putem, putem njegovog zadovoljstva, dok se ne susretnu sa svojim gospodarom i dok ne dođu do konačnog svog stjecišta i mjesta vječnog boravka, a to je džennet Allaha subhanahu wa ta'ala, to je kuća počasti koju će uzvišeni dati svojim mu'minima, onima koji su ga volili i koje je on uzvišeni subhanahu wa ta'ala zavolio i nagradio najljepšom vječnom nagradom. Osnova ove naše vjere jeste šehadet la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Na čemu se bazira cjelokupni naš život? O ovome bi se posebno dalo i trebalo govoriti. Upravo zbog toga što sva ljudska djela iz toga proističu. Što ukazuje s jedne strane na dva vrlo važna principa. Prvi princip je la ilaha illallah, a drugi Muhammedur Rasulullah. Princip znanja i princip rada po tome znanja. Sirata alladine en'amta alejhim. Gajrel magdubi alejhim veladdal. Putem onih kojima si dao svoje blagodati, to jeste koji znaju i rade po tome, a ne na put onih na koje si se rasrdio, to jeste onih koji znaju, a ne rade, veladdal liniti na put onih koji su zalutali, koji rade, ali krivo rade. Dakle, dva vrlo važna principa, a to je ihlas, posvijetiti se Allahu subhanahu wa ta'ala. Walakin kunu rabbaniyin. Budite Allahovi, da si opredijeljen. Kako ćeš to postići? Muhammedu Rasulullah, slijedeći Rasula Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I zato, alaihi sallatu wa sallam nas upućuje šta je tajna pravoga puta. Jer će se ljudi razići, to jeste oni koji će sebe pripisivati ovome ummetu, podijelit će se na 73 skupine. Samo će jedna biti ispravna. Samo će jedna biti spašena. Koja je to? Men kana ala ma ana alayhi wa ashabi. Ko bude na onome na čemu sam ja i moji ashabi. I ne slučajno, upravo ta spašena skupina zove se ehlu sunneti wal džema'a. Pripadnici sunneta i džema'ata, koji su
na sunnetu Resula sallallahu alejhi ve sellem i koji su u džematu. Neki danas prave razliku između toga dvoga. Pa kažu, budi u džematu, nemoj ići iz džemata, makar ne bio na sunnetu. To nije ispravno i to ne valja. I takav džemat, makar ga ljudi izvali džematom, nije kod Allaha tabaraka ve taala džemat. Jer u tome slučaju svaka skupina ili ljudi ili ne ljudi zvala bi se džematom. Ali to nije to. Već je džemat skupina koja se okupila oko istine, a ne bilo koja skupina. Onda će i futbaleri, onda će i pjevači, svak će biti onda džemat. Može i to biti, samo krivi i naopaki. Dakle, nije slučajno rečeno ehlu sunne wal džemaa, pripadnici sunneta i džemata koji su okupljeni oko toga sunneta. I vidjet ćete, kao što Resul alejhi sam kaže, mnoga razilaženja poslije mene, držite se moga sunneta. Zašto baš sunneta? Upravo zbog toga što je sunnet tumač Kur'ana, što je to praksa, što ova vjera nije ostala u teoriji. Nije ideologija samo, već je ideologija i praksa. Akida i šerijat, jedno uz drugo, ne može jedno bez drugoga biti. Dakle, znanje i rad po tome znanju. Mnogi govore, iako se u prošlom vremenu o tome nije govorilo, ali počelo se sada govoriti o ihlasu, o iskrenosti u ibadetu Allahu tabaraka wa ta'ala, o Allahovim svojstvima, o Allahovim subhanahu wa ta'ala pravima i našim dužnostima prema njemu. Ali često se zaboravlja i zapostavlja drugi dio šehadeta. Često u današnje vrijeme nalazimo i te i takve koji se nesvjesno ili iz svoga džehla, neznanja, bore protiv drugog dijela šehadeta. Pa ko primjenjuje sunnet, nije u redu, čuvaj ga se. Pazi ga se. Sumnjiv nam je nešto. I zato nam je potrebno da vidimo prava Resula sallallahu alejhi ve selleme kod nas i naše dužnosti prema njemu. Drugim riječima, značenje šehadeta Muhammedur Resulullah. Jer se ne može biti musliman samo sa la ilaha illallah, već se mora priznati ovaj drugi dio šehadeta Muhammedur Resulullah. Ulema je to vrlo precizno objasnila. Mi ćemo ovdje, inša Allah, tabaraka wa ta'ala, ukratko spomenuti ta prava, a da bi nam to ostalo u našem sjećanju i u mislima, navešćemo primjere kod ashaba i tabiina i najboljih iz ovoga ummeta, kako su primjenjivali sunnet Resula sallallahu alaihi wasallam, kako su poštivali Resula sallallahu alaihi wasallam, kako su čuvali njegov sunnet, kako su se za njega borili, kako su ga širili. Kao prvo, pravo Resula sallallahu alaihi ve selleme kod nas jeste da ga vjerujemo, alaihi salatu ve selam. Jer je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učinio to jednim od imanskih šartova, jednim od temelja vjerovanja. I onome koga uzvjeruje ispravno i čisto obećao, a njegovo obećanje je istina, veliku nagradu, a u suprotnom veliku kaznu onome ko ne bude ispravno i iskreno i u potpunosti vjerovao u Resula sallallahu alaihi ve sellem. Uzvišeni Allah kaže u suratul Hadid 28. ajet: Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasuli yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Mnogi uče ove ajete, ali ne zastaju kod njih. Ne razmišljaju o njima. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i vjerujte u njegovog Resula.
A objasnit ćemo i šta znači vjerovanje u Resula sallallahu alejhi ve sellem, koje se ne svodi samo na jezik, samo na riječi. Kada ti kaže da ga poslušaš, da ga slijediš i da se u njega ugledaš, da ga poštuješ i tako dalje, o čemu ćemo progovoriti. I vjerujte u njegovog Resula, bojte se Allaha i vjerujte u njegovog Resula, to jeste potpunim imanom. Yu'tikum kiflejni mir rahmetihi. Daće vam uzvišeni Allah dvostruku svoju milost. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا i podarit će vam svjetlost, temšune bihi, kojom ćete ići. Neće vas moći ljudi skrenuti s pravoga puta, bit ćete ispravni. وَيَغْفِرْ لَكُمْ i oprostit će vam. Koji je jedini šart spomenut u ovome? Aminu bi rasulihi, vjerujte u njegovog rasula. Zar ovo nije nužno da ovome progovorimo u vremenu kad vjerovanje ispravno i potpuno i iskreno u Resula alejhiselatu vesselam kod mnogih muslimana je postalo pokuđeno? A da ne govorimo o drugima. Ovaj ajet nisu ljudi izmislili i napisali, ovo je uzvišeni objavio svome Resulu. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i vjerujte u njegovog Resula, Muhammedu Resulullah, da će vam dvostruku svoju milost i da će vam svjetlo kojim ćete ići i oprostit će vam vaše grijehe. Vjerovanje u Resula, alihi salatu wasalam, povlači za sobom vjerovanje u sve ono sa čime je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i nesumnjanje da čovjek uopšte ne posumnja u to sa čime je došao Resul alejhi salatu ve sellem, da u potpunosti vjeruje u ispravnost njegove risale, njegovog poslanstva, da je sve istina sa čime je došao, da je to vahij od Allaha tebareke ve taala i da on od sebe to nije govorio. Zatim, da o tome govori, da to širi, poznavajući ga i vjerujući u to. A nakon toga dolazi rad po tome vjerovanju i po tome znanju i u tome se ogleda vjerovanje u Resula sallallahu alejhi ve sellem. Drugo što je nužno i potrebno u pogledu Resula sallallahu alejhi ve sellem jeste da mu budemo pokorni i da se dobro čuvamo od nepokornosti njemu. A bez sumnje da je pokornost Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem od znakova imana. Kao što kaže uzvišeni Allah, ja ejuhalladina amanu اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. Ovi koji vjerujete, budite pokorni Allahu i budite pokorni njegovom resulu i prvacima među vama. Što su mufesiri protumačili da je to ulema i vaši predvodnici. Fa in tanaza'tum fi shay, a ako se u nečemu raziđete, farudduhu ila Allahi war rasul, onda se obratite Allahu i njegovom Resulu. To jeste Kur'anu i sunnetu. In kuntum tu'minune billahi wal yawmil akhir. Ako vjerujete Allaha i sudnji dan. Što znači obraćanje Resulu sallallahu alaihi wa sallam, to jeste njegovom sunnetu, jeste od znakova imana. Kao što je okretanje od suda i presude Resulullah sallallahu alaihi ve sellem od znakova nifaka i munafikluka, to jeste licemjerstva. A ovo se ogleda, ova pokornost Resulu alaihi salatu ve sellem, ogleda se u činjenju onoga što je naredio i čuvanju i klonjenju onoga što je zabranio i prepuštanju, predavanju zadovoljstvu i prihvatanju onoga sa čime je došao Resul alejhi ve sellem i ostavljanju rasprava
u pogledu onoga sa čime je došao od propisa i od ove vjere. Dakle, prepuštanje hukmu Resula sallallahu alejhi ve sellem i onome sa čime je došao. Treći vid prava Resula sallallahu alejhi ve sellem kod nas jeste slijeđenje Resula sallallahu alejhi ve sellem i uzimanje njega alejhi salatu ve selam kao našeg predvodnika i onoga u koga se ugledamo. Jer je uzvišeni Allah tebareke ve taala rekao u ajetu ispita: Kul in kuntum tuhibbuna Allah. Reci im Allahov poslaniče: Ako vi volite Allaha, fettabi'uni, mene slijedite. Što znači da je slijedeње Resula alejhiselatu ve selam dokaz voljenja onoga koji ga je poslao. Fettabi'uni, ako vi volite Allaha, ako je to tako kao što kažete da volite Allaha, onda slijedite Resula sallallahu alejhi ve sellem. Tu se ogleda vaša ljubav prema uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Tu se ne ogleda se ljubav prema Resulu alejhi ve sellem u uspostavljanju mevluda, u ilahijama, u kasidama, u raznim jemecima koji se postavljaju, baklavama, pitama, pilavima i tako dalje. U teferiću, što bi se reklo. Već u slijeđenju Resula alejhiselatu vesselam, kako to slovo Kur'ana kazuje. Jer se ova vjera uzima po znanju, a nikako po džehlu. Fettabi'uni yuhibbukumullah, kaže uzvišeni Allah, pa slijedite njegovog Resula, Allah će vas zavoljeti. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ i oprostiti vam vaše grijehe, وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ, a Allah je taj koji je milostiv, koji oprašta. Kaže Ebu Sulejman Darani, kada su srca istakla ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, on je objavio ajet ispita. Ovaj ajet se zove ajet ispita, kojim uzvišeni Allah ispituje iskrenost onih koji kažu da ga vole. Dakle, dokaz tvog voljenja Allaha subhanahu wa ta'ala i Resula alejhiselatu vesselam jeste da slijediš ono sa čime je došao ovaj čisti šarijat. Ibnul Qayyim kaže o ovome ajetu: pa ako kod ljudi ne bude ili ne nađe se slijedeње Resula alejhi salatu ve selam, to znači da nema ni voljenja iskrenog Allaha tebareke ve taala. I zato ne dostiže se ljubav Allaha subhanahu ve taala osim slijedeњем njegovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Od toga i hadis Resula alejhi salatu ve selam koga prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu od Resula sallallahu alaihi wasallam, koga bilježi imam Buhari: Kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. Cijeli moj ummet uđi će u džennet, samo neće oni koji odbiju. Pa pitaju ashabi Resula sallallahu alaihi wasallam: Wa man yaba? A ko je taj ko će odbit Allahov poslanice da uđe u džennet? Zar ima takvi? A on će odgovoriti: Men ata'ani dehal el dženne, wa men asani faqad eba. Onaj kome bude slijedio, to je to slijedjenje, on će ući u džennet, a onaj ko ne htjedne me slijediti, taj je odbio ulazak u džennet. I zaista, onaj i svaki onaj ko je slijedio šta na ovome svijetu, slijedit će to i na ahiretu. Pa ako si slijedio Resula alejhiselatu vesselam, na dunjaluku slijedit ćeš ga i na ahiretu ulazku u džennet. Ako je slijedio faraona ili onog velikog ili druge manje od njega, slijedit će i na ahiretu isto tako, kao što kaže uzvišeni Allah: Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa'uradahumun nar. Predvodit će svoj narod na sudnjem danu i uvesti ih u džehennemsku vatru. Dakle, uzeli ga za svoga predvodnika na dunjaluku i tako će ga uzeti i na ahiretu za svoga
predvodnika. Od prava Resula sallallahu alaihi ve sellem jeste da ga iskreno volimo srcima i našim djelima. Kako suštinom, tako i formom. I da njega, alejhi salatu vesselam, pretpostavljamo svemu na ovome svijetu. Kaže alejhi salatu vesselam u hadisu koga bilježi Buharija i Muslim, la yu'minu ahadukum hatta ekune ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Niko od vas neće vjerovati dok mu ne budem draži od njegovog djeteta i roditelja i svih ljudi. Dakle, da ti je Resul alejhi salatu vesselam, i to je njegovo pravo, draži od svega na ovome dunjaluku. A u rivajetu drugom, Božji poslaniče, kaže Omer iskreni, radijallahu anhu, draži si mi od svega, samo nisi od mene samoga. Pa mu kaže Resul alejhi salatu vesselam, nisi još Omer. Pa kad tu stvarnost, taj hakikat svati Resul, svati Omer radijallahu anhu, kaže draži si mi sada i od mene samoga. Sada si, kaže, dostigao. Sada si dostigao Omere. Dakle, sada se tvoja ljubav prema Resulu alejhissalatu vesselam upotpunila. I sada si postigao ono traženo. Od nužnosti voljenja Resula sallallahu alejhi vesellem jeste da se na njega ugledamo. Mi ćemo vidjeti one zalutale, kako se ugledaju na zalutale. Jednog od njih kojeg su uzeli za zvijezdu, kako ih nazivaju. Pitaju, kakav je tvoj život? Kaže, ništa, lutanje. Nema svrhe ni cilja u svome životu. Uzeo slijepca da ga vodi i po tmini u nepoznato. Od ljubavi prema Resulu sallallahu alejhi ve sellem jeste da slijedimo njegove adabe i da njegov sunnet alejhi salatu ve selam pretpostavljamo svemu i da uzimamo njegov sunnet alejhi salatu ve selam u odbranu. Da volimo one koji ga vole i vole njegov sunnet, a izbjegavamo i ne podnosimo one koji ne vole Resula sallallahu alejhi ve sellem i ne vole njegov sunnet. Od prava prema Resulu sallallahu alejhi ve sellem jeste njegovo poštivanje. Njegovo pravo potpomaganja. Kao što kaže uzvišeni Allah tabaraka ve taala, li tu'minu billahi wa rasulihi, da vjerujete Allaha i njegovog rasula, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, da ga potpomažete i da ga cijenite, da ga poštujete. A to biva njegovim potpomaganjem za vrijeme njegovog života na ovom svijetu i potpomaganjem njegovog sunneta nakon njegovog preseljenja na ahiret i odbrane sunneta i pozivanja ljudi sunnetu Resula sallallahu alaihi ve sellem. Šesto pravo Resula sallallahu alaihi ve sellem jeste nužnost uzimanja njegovih presuda u našim sporovima i zadovoljstvo njegovim sudom i da tome se ni u čemu i nimalo ne protivimo. Kaže uzvišeni Allah, fela wa rabbika la yu'minun. I ne, tako mi tvoga gospodara oni ne vjeruju, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Dok te ne budu uzimali za svoga suca u svojim sporovima. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta. I dok dok dođu do toga da ne osjete nikakvu poteškoću u pogledu onoga što si presudio. O yuslimu teslima, i dok ti u potpunosti teslim ne budu. To jeste dok ti se u potpunosti ne predaju i ne pokore u onome što im govoriš.
od prava Resula sallallahu alejhi ve sellem kod ljudi jeste i da ga držimo na mjestu na kojem jeste on i kojemu pripada. Da ga ne spuštamo sa mjesta kojemu je odredio Allah tebareke ve taala, niti da ga uzdižemo iznad toga mjesta. Abdullahi wa rasuluhu, Allahov rob i njegov poslanik. Onaj koji je odabranik među Allahovim stvorenjima, hatemun nebijin, pečat svim vjerovjesnicima, a znamo da je pečat završnica i ono najbolje među najboljima. Resulullah kome je Allah tebareke ve taala odredio veliki šefaat na sudnjemu danu i pohvaljeno i hvaljeno mjesto koje priželjkuju i vole da na njemu budu svi Allahovi vjerovjesnici. A to će se dati Resulu Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. Onaj za koga dovu činimo da dobije el vesile, a to je najbolje mjesto u džennetu koje ne može pripasti dvojici ljudi, samo jednome. I to je Resul sallallahu alaihi ve sellem, kome je uzvišeni Allah tebareke ve taala rastavio mjesec i dao da između njegovih prstiju izvire voda i dao da se umnoži hrana pred njim i dao da drvo ispred njega dođe i prohoda i dao tolike mu'džize i dao mu najveću mu'džizu koju nije dao ni jednom svome poslaniku. A to je ovaj časni Kur'an koji će zagovarati kod Allaha tebareke ve taala za one koji su ga učili i po njemu radile na sudnjemu danu. Kao što treba da znamo da je on čovjek i da on ne poznaje gajb i da on ne vlada korišću niti štetom, već uzvišeni Allah svim vlada i svakim. I uzvišeni Allah jedini poznaje gajb. Dakle, Allahov poslanik i njegov rob. I osmo pravo, salavat donositi na Resula sallallahu alaihi ve sellem. Jer uzvišeni kaže, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Zaista Allah i njegovi meleki salavat donose na vjerovjesnika. Ja ejuha allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ovi koji vjerujete donosite salavat i selam na njega. Nemojte u tome škrtariti. Nemojte reći alaihi selam i završiti s time. Već recite sallallahu alaihi wa sallam. Puno i potpuno. Jer Resul alaihi sallatu wasalam kaže men salla alaihi marratan sallallahu alaihi biha ašran. Ko na mene salavat jedan put donese, Allah na takvog 10 puta salavat donese. To jeste smiluje se i dadne mu svoju blagodat. Jer uzvišeni voli svoga Resula sallallahu alaihi ve sellem. Da vidimo primjere kod ashaba. Primjere kod primjera ljudima. Njihovog odnosa prema Resulu sallallahu alaihi ve sellem. Njihovog slijeđenja Resula sallallahu alejhi ve sellem, njegovog sunneta, njihovog voljenja Resula sallallahu alejhi ve sellem, njihovog zalaganja za Resula sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. Kao prvi u tome nizu koga ne možemo pobrojati jeste Ebu Bekr as-Siddiq radijallahu anhu. Kada je primio islam, zatražio je od Resula sallallahu alaihi ve sellem. I ne samo to, već ga je zamolio da javno obznani svoj islam. I nije prošlo osim nekoliko časaka kad ustade Ebu Bekr radijallahu anhu među tolikim masama širka i mušrika.
pa je bio prvi hatib ovoga ummeta, prvi govornik ovoga ummeta koji je obznanio islam. Resulullah a.s. gleda u njega sjedeći, a ustade Ebu Bekr radijallahu anhu da obznani svoj islam. Pa to uzbudi i uzbuni mušrike, te ustadoše da ga prebiju. I ubrzo su ga stavili pod svoje noge, tako da mu se lice umalo nije moglo prepoznati. Ponijeli su ga u odjeći njegovoj kući, a niko od njih, njegovo društvo od Benu Temima, niko od njih nije ni sumnjao da će živ od toga ostati. Bili su ubijeđeni da je mrtav. Kada je na kraju dana došao sebi Ebu Bekr radijallahu anhu, znate li koje su bile prve riječi koje je progovorio? Pitao je šta je sa Resulullahom sallallahu alaihi ve sellem. Ne pita šta je bilo sa mnom, šta ovo bi, što su me izranjavali, jesu li mi kosti slomili? Šta je sa Resulullahom sallallahu alaihi ve sellem? Ne misli o sebi pred Allahovim Resulom alaihi salatu ve sellem. U žestini toga belaja i musibeta koji ga je zadesio uopšte o sebi ne pita, već kaže neću se smiriti dok ne vidim Resula sallallahu alaihi ve sellem svojim očima. Pa su doveli Resula alaihi salatu wasalam da se smiri Ebu Bekr radijallahu anhu, da mu to bude lijekom u tom njegovom musibetu koji ga je zadesio. Omer radijallahu anhu namjeravao bi nešto učiniti i odlučio se nešto da učini. A kada bi mu se reklo to nije radio Allahov Resul sallallahu alaihi ve sellem, on bi to odmah ostavio. Ne ima priče niti rasprave. To je tajna, to je ključ uspjeha toga ummeta. Što su ih se bojali i Perzijanci i Rimljani. To je ključ što se danas nas ne boje. Zato što se mi ne bojimo uzvišenog Allaha u pogledu sunneta Resula sallallahu alaihi wa sallam. Već se bojimo ljudi šta će nam ko i gdje i kako prigovoriti u sunnetu Resula sallallahu alaihi wa sallam. I kada se vratimo ovim izvorima, vratit će se i naš ponos i naša snaga i naša na kraju sigurnost koju je uzvišeni obećao pravim iskrenim mu'minima, u što nema nimalo sumnje. Omer radijallahu anhu dolazi do Hadžarul Esveda i kaže mu u rivajetu koga bilježi imam Buhari, ja znam da si ti kamen, ne možeš ni štetu niti korist donijeti, a da nisam vidio Resula alejhi selam da te je poljubio, ne bih ni ja to učinio. Dakle, slijedeći Resula sallallahu alejhi ve sellem, Sa'd ibn Rabija se okrenuo Zaid ibn Thabitu na dan Uhuda, koji je ispuštao zadnje izdisaje. Zaid ibn Thabit na izdisaju, u smrtnome času. I kaže ovome ashabu Sa'd ibn Rabiju zadnje svoje riječi i svoju poruku na dunjalu. Poslušajte šta mu kaže. Prenesi Resulullahu sallallahu alaihi wasallam selam. Jer on nema vremena da ode da ga pozove, gotovo je. Melek smrti već došao. Prenesi selam Resulu. I reci mu da ja osjetim miris dženneta. I reci mom narodu ensarijama da ne imaju opravdanja kod Allaha ako
Mušrici dođu do Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem, a među vama ostane i jedno oko koje trepće. I tada je izdahnuo. Zadnje riječi koje progovara. Gdje su smrtni bolovi? Gdje je briga za dunjalukom, za djecom, za porodicom, za kućom? Nabrajaj koliko god hoćeš. Resulullah sallallahu alaihi ve sellem. Prenesi mu selam i reci da osjetim dženetski miris. A moj narod Ensarije ne imaju opravdanja pred Allahom ako i jedan ostane živ, a mušnici dođu do Resula sallallahu alaihi ve sellem. Daju sve za Resula sallallahu alaihi ve sellem. Svoj život žrtvuju. Jer vjeruju istinski Muhammedu Resulullah. Nisu došli riječima da govore, već govore svojom krvlju, govore svojim djelima, svojim životima, to potvrđuju. I to je taj šehadet. Jer šehadet šta znači? Znači svjedočenje, znači potvrda, znači nešto na čemu ima pečat, dokaz. A šta je dokaz toga što kažeš Muhammedur Resulullah? To su tvoja djela i tvoja praksa. Žena od Ensarija, koje ime pamti onaj u čijoj je vlasti sve. I kojoj ništa ne može nauditi to što mi ne pamtimo njeno ime. To što ju je upamtio Rabbul Alemin. Kojoj je preselio na ahiret, na Uhudu, otac i brat i muž. Pa su je obavijestili o tome. Obavijestili je da je ostala bez oca i bez brata i bez muža. Odjedno. Pa reče, a šta je Allah učinio sa svojim poslanikom? Šta je sa Allahovim poslanikom? A on joj odgovoriše, hvala Allahu, on je onako kako ti voliš da bude. A ona im reče, pokažite mi ga da ga vidim. Ne može da vjeruje njihovim riječima. Hoće da se njene oči uvjere i smire da je Resulullah alejhissalatu vesselam među živima. Zaboravlja smrt svoga oca i svog brata i svog muža prema Resulullahu sallallahu alejhi vesellem. Pa kada ga je vidjela, povikala je iz dubine svoga srca, svaki musibet nakon tebe lahak je Allahov poslaniče. Resulullah alejhissalatu vesselam imao je ashaba koji se zove Feuban, koji ga je puno volio i nije imao strpljenja da se udalji od Resulullaha sallallahu alejhi vesellem. Došao mu je jednog dana, a lice mu se promijenilo. Smršao je u svome tijelu, a tuga mu se pokazivala na licu. Pa ga upita Resulullah sallallahu alaihi ve sellem o takvom njegovom stanju, a on odgovori. O Allahov poslaniće, mene ništa ne boli. Osim to, što kada te ne vidim, ja te poželim. Osjetim tugu, usamljenost bez tebe. Pa sam se prisjetio ahireta. Gdje te neću vidjeti. Jer ja, ako uđem u džennet, ti ćeš biti na stepenima Allahovih vjerovjesnika, a ja te tu vidjeti ne mogu. Pa je uzvišeni
tebareke ve ta'ala objavio za njega i sve ostale riječi kuranske, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, a onaj ko je pokoran Allahu i njegovom Resulu, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, takav će biti uz one kojima je Allah dao svoje blagodati. Mine nebijine, uz Allahove vjerovjesnike, وَصِدِّقِينَ, i iskrene, وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ, i uz šehide i uz iskrene, وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا, i divno je to društvo. Pa je to bila radosna vijest svim ashabima Resula sallallahu alaihi ve sellem. U hadisu koga bilježi imami Buhari od Enesa radijallahu anhu, da je jedan čovjek pitao Allahovog vjerovjesnika alaihi salatu ve selam, kada će nastupiti sudnji dan? A on mu reče, a šta si pripremio za njega? A ovaj mu odgovara, ništa posebno. Osim to što ja volim Allaha i njegovog Resula. Pa mu on odgovori, ti si uz onoga koga voliš. Enes reče, pa se ničim nismo toliko obveselili kao riječima Resula sallallahu alaihi ve sellem, ti si uz onoga koga voliš. Pa reče Enes, a ja volim Allahovog vjerovjesnika i Ebu Bekra i Omera i nadam se da budem s njima svojom ljubavlju prema njima, makar i ne radio ono i onoliko koliko su oni. Kada su stanovnici Mekke, a Mekka sveti hram, sveta zemlja, odabrana, ali u to vrijeme njom su hodali mušrici, a iz nje protjerali najbolje i najbolja Allahova stvorenja. Kao što danas često vidimo, da se u Allahovim kućama ne da i ne dozvoljava govoriti o Allahovoj vjeri. Iako su one zbog toga i uspostavljene, ali Allah svim vlada i On svim upravlja. I on mijenja situaciju. Pa kada su stanovnici Mekke mušlici izveli Zaid ibn Dethneta iz harema da bi ga ubili, boje se Allaha, to Bože. Pa neće u Mekki, u haremu da ga ubiju, već su ga izveli izvan harema. Što kažu, hoće krmka u kurbana. Ne može od harama halal. Hoće od kamate džamije. Hoće od aškovanja halal porod. Ne ima od krmka kurbana. Ima, ali to nije to. Izveli ga iz harama da ga ubiju, bojeći se Allaha da ga ne ubiju u harem. Pa mu reče tada Ebu Sufjan, koji je tada bio mušrik, a kasnije primio islam, zaklinjem te Allahom, o Zejde, bi li volio da je Muhammed sada na tvome mjestu, da ga smaknemo, a da si ti kod svoje žene? A odgovori i njemu i ostalima Zejd, tako mi Allah. Ne bih volio da je Resulullah, ali sam ne ovdje, nego ne bih volio da je on tu gdje jeste, pa da ga ubode trn, a da sam ja u svojoj porodici kod svoje žene. Ne da bude on na mome mjestu ovdje, nego da je on tu gdje jeste, da ga trn ubode. Gdje su oni koji slušaju protiv sunneta Resula, ali sam pa šute? Gdje je mladost?
Gdje je snaga ili je muško postalo žensko? Pa se ne smije ili se vodi politika da ti neko napadne na oca i majku i da ih psuje i vrijeđa, skočio bi i zacrvenio se i ne bismo te ni poznali da se to ti taj. A kada se govori protiv sunneta Resula a.s., onda se vodi politika lijepo s ljudima. Fino. Na račun koga? Na račun čega? Na račun sunneta Resula a.s. i na račun ove vjere. Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže, hadizu koga bilježi imami Buhari, u vremenu kada još vino nije bilo zabranjeno. Kaže, pojio sam narod u kući Ebu Talhe. Pa je naredio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem glasniku da obznani vino je zabranjeno. Pa reče Enes, tada mi naredi Ebu Talha, izađi i proli ga. Pa sam izašao, prolio ga i teklo je vino ulicama medinskim. Odmah, u času kada su pili, nisu rekli samo još ovo i nikad više. Ne, nego nikad više od sad odmah. To je ta pokornost, to je taj ubudijet. To je obožavanje i ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Nisu im trebali zakoni. Nisu im trebali proglasi. Nisu im trebali porezi. Zabranjeno i pokornost Allahu tabaraka wa ta'ala potpuna. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu kaže, kada su ljudi bili u mesđidu Kuba na sabah namazu, došao im je čovjek od Resula sallallahu alaihi ve sellem i rekao, dakle ljudi klanjaju sabah namaz, dolazi im čovjek od Resula alaihi ve sellem i u toku namaza im kaže, noćas je objavljeno Resulullahu sallallahu alaihi ve sellem iz Kur'ana gdje mu je naređeno da se okrene prema Kabi, pa joj se okrenite. A ljudi su bili okrenuti prema Šamu, bili okrenuti prema sjeveru, a treba se okrenuti prema jugu. Jer je Medina između Bejtul Maqdisa, između Mesđidul Aqsa i između Kabe. Mesđidul Aqsa, Bejtul Maqdis na sjeveru, a Kaba i Mekka na jugu. Skroz suprotno da se okrenu. Pa su se okrenuli svojim licima prema Kabi u namazu. Ne ima rasprave. U namazu odmah pokornost. Nije kao kod nekih današnjih, pa što to tako? Pa neobično nam je. Nije moj dedo tako radio. Nije me taj, to me je naučio. To je novo za men. Rasprave i rasprave. A jedan sebe doveo do toga da kaže, dok nam nije Buharija prevedena, nismo se zbunili. Znači, kad smo bili u džehlu, kad nismo znali vjeru, onda smo dobro bili. Sad kad smo naučili vjeru, sad ne znamo. Šejtanska posla. Pogledajmo ovaj primjer. Bilježi Imam ibn Kathir u svome tefsiru, kada je pozvao Resulullah sallallahu alaihi ve sellem ljude na bej'u, na prisegu, zavjet. Prvi koji je došao do njega bio je Sinan el-Esedi. Prvi poleti odmah. Pa kaže, pruži mi ruku Allahov poslaniće da ti se zavjetuje. A Resulullah alejhi salatu vesselam ga pita, a na šta mi se zavjetuješ? Šta mi to ti obećavaš? A on mu kaže, na ono što je u tebi, na ono što pomisliš, na ono što misliš. Ne pita, mogu li ja to, trebam li ja, dok pitam ženu, dok mi djeca to odobre, dok vidim ovo, na ono što pomisliš, Resulullahu, ja ti se zavjetujem.
jer mu vjeruje da ga neće na zlo navesti, da je to dobro sve što mu kaže. Zavjetujem ti se na ono što misliš, na ono što ti je u duši. To je o Juselimu teslima, u potpunosti dok ti teslim ne budu. To je ta vjera čista i čvrsta, koju danas mnogi kude i koje se danas mnogi odriču, jer hoće da su sigurni. Od koga? Od onih anama. Pa koji slušaju, nek tumače sebi kako god hoće. A to što neće biti sigurni od Allaha, to ih kao da nije briga. Nego da su sigurni na dunjaluku. Od onih anama. Kada je bio sulh na Hudejbiji, prenosi se od Miswar ibn Mahreme i Mervana da su rekli, opisujući ashabe Resula sallallahu alejhi ve sellem, koliko su poštovali Allahovog poslanika. Kaže, kada bi abdest uzimao, umalo da se pobiju oko one vode kojom abdest uzima. Kada bi nešto progovorio, stišali bi svoje glasove kod njega, a u njega direktno ne bi gledali iz poštivanja prema njemu. Ashabi Resula sallallahu alaihi wasallam, čiji je opis naveden i u Tevratu i u Inđilu, koje je Allah tebareke ve ta'ala jednog po jednog odabrao da budu u društvu Resula sallallahu alaihi ve sellem. Pa ovaj kaže, nisam vidio ikoga da ga njegovo društvo toliko poštuje kao što sam vidio ashabe Muhammedove da ga poštuju. Kaže, bio sam i kod Kisre i kod Kajsara, bio sam kod Neđašije, ali niko te vladare te ne poštuje kao što ashabi poštuju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi se od Abdurrahman ibn Abi Lejle, da je Abdullah ibn Revaha, a u drugom rivajetu Abdullah ibn Mesud. U hadisu koga spominje ibn Asakir, da je Abdullah ibn Mesud ili Abdullah ibn Revaha, da su bili na putu prema džamiji Resula sallallahu alejhi ve sellem. A Resulullah je držao hutbu i reče tom prilikom, sjedite. Taj ashab je bio izvan džamije i kada je čuo sjedite, sjeo je na mjestu gdje se zatekao. Odmah pokornost. Ne ima, ne može biti šteta po tebe ni u kome slučaju. Pa kada su to, taj događaj, prenijeli Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem, nije mu rekao, pa što to tako radiš? I tako dalje, kao što bi danas mnogi to kritikovali, nego kaže, Allah ti povećao tvoju pokornost Allahu i njegovom Resulu. Još ti Allah više povećao tu pokornost, jer u tome zla ne može biti. To je samo dobro. Zaid ibn Halid el-đuheni, radijallahu anhu, kaže, rekao je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem svome hadisu, leula ina šuqa ala ummeti la emertuhum bis siwaki indi kulli salah. Da se ne bojim teškoće svome ummetu, naredio bi im da upotrebljavaju misvak kod svakog namaza. Kad god hoće da klanje. Pa se kaže u ome rivajtu koga bilježi imami Tirmizi, Ebu Davud i Ahmed, pa Zaid nikada nije išao u mesđid, a da mu misvak nije bio za uhom, kao što kod pisara stoji olovka za uhom. I uvijek bi ga upotrebljavao. Poslušnost u onome što bismo mi rekli i malo mi veliko, u svemu. A sve je veliko i sve je važno u ovoj vjeri. Nafija kaže da si vidio Abdullah ibn Omera radijallahu anhu kako ide u stopu za Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Gdje gleda, gdje Resulullah alejhi ve sellem staje, pa i on tu staje. Rekao bi, ovaj je poludio. Do te mjere je slijedio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Danas kažu, jedan murid
ide u stopu za svojim šejhom. Kažemo tačno. Postoji dokaz za to. A to su kuranske riječi: Ja ejuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Ovi koji vjerujete, ne slijedite šejtanove stope. Jer ko je taj nakon Resula alejhi selam da zaslužuje da se ide za njim u korak? Ko je taj mimo njega? Od Nafija, od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu se bilježi, što spominje Ibn Sa'd u Tabakatu i Sire Alamin Nubala knjizi, kada je čuo Resulullah sallallahu alaihi ve sellem da kaže da ostavimo ova vrata ženama. Ova vrata u mesiju da ostavimo ženama. Pa kaže Nafija, pa nikada Abdullah ibn Omer nije prošao kroz ta vrata dok nije preselio na ahiret. Nikada više. Nekada bi došao u džamiju, prazna džamija, nema nikoga. Zašto da idem okolo? Rekao je Resulullah alejhi selam, to i to je pokornost. U potpunosti. To je osnova. A ne kao kod nekih, filozofija se uzela sa osnovu. A sunnet ili se neće, ili se ne poznaje. Od Ebu Umame radijallahu anhu se bilježi u hadisu Ahmeda Taberanije i Nesaije da je čuo Resulullah sallallahu alaihi ve sellem da mu kaže, kada ga je upitao Božji poslaniće, reci mi, posavjetuj me, šta da, koji ibadet da čini? A on mu kaže, alejke bi saumi fe innehu la miflale. Drži se posta, jer mu nema ravno. Jer je Resulullah a.s. znao procijeniti ljude koji je ibadet za koga. Da u njemu se posebno istakne. Ne osporavajući druge ibadete i izvršavajući druge obaveze i farzove. Pa kaže ravija ovoga hadisa, pa je Ebu Umame i njegova žena i njegov sluga nisu sretani osim kao postači. Dakle, primjenjivao cijelog svoga života tu oporuku Resula sallallahu alaihi ve sellem. Ez-Zehebi u Sijeru spominje od Abdurrahmana es-Sulemija, koji je bio učač Kufe, imam u znanju, učio Kur'an i poznat po poučavanju Kur'ana, gdje je ostao 40 godina u džamiji Kufe poučavajući ljude Allahovoj knjizi, prenosi se od Ebu Abdurrahmana i Sulemija, od Osmana ibn Affana, od Allahovog poslanika, alejhi selam, hadis, hajrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Najbolji među vama je onaj koji nauči Kur'an i druge Kur'anu poučava. Pa su ga pitali, šta te je navelo 40 godina da ostaneš u džami i da poučavaš ljude Kur'anu? On kaže, naveo me je ovaj hadis. Jedan hadis Resula alejhi selam naveo ga da 40 godina ostane i poučava ljude Kur'anu u Allahovoj kući u džami. Pogledajmo toga pridržavanja sunneta. Prenosi se od Ibnul Mubareka, od njegovog šeha, Alima Malik ibn Enesa, koliko je držao do hadisa Resula sallallahu alaihi ve sellem, da čovjek dođe u nedoumicu. Kaže Ibnul Mubarek, bio sam kod Malika, pa mu se lice, boja lica mu se promijeni. I lice mu se izmijeni nekoliko puta. Pa kada je završio sa kazivanjem hadisa Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem, ljudi se raziđoše. A ja mu priđoh i upitah ga, primijetio sam na tebi promjenu. A on mi reče, 16 puta me ubo akrep, a ja nisam htio prekinuti hadis Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem koji govori. Kada su došli Matleb ili Handab ibn Handabu,
Kada je došao Matlab ibn Handab Sa'id ibn al-Musayyib u njegovoj bolesti, kada je ležao, upitao ga je o hadisu Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem. A ovaj u svojoj bolesti reče, podignite me. Ja mrzim da govorim hadis Rasulullaha alaihi salatu ve sellem kada leži. Bolestan. Kada može klanjati ležići. Ali ispoštivanje prema hadisu Rasula sallallahu alaihi ve sellem, on naređuje da ga podignu. Abdullah ibn Omer posebno se istakao u slijeđenju sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem. Gledao je gdje Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem klanja, pa bi tu klanjao. Ako bi Allahov poslanik odsjeo ispod nekog drveta, nakon preseljenja na ahiret Rasulullah alaihi ve sellem, ibn Omer bi dolazio i zalijevao to drvo da bi mogao odmarat se pod njim, kao što je to činio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. U dunjalučkim stvarima ga slijedili, a kamoli u vjerskim propisima. To je Ibni Omer. Znate li šta je uradio Abdullah Ibni Omer? Jednom prilikom kazivao je hadis Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem u prisustvu svoga sina. Hadis u kome Resulullah alejhi ve sellem kaže: nemojte spriječavati Allahove robinje da dolaze u Allahovu kuću. A njihove kuće su bolje za njih. To je hadis Resula alejhi ve sellem. Kada je to čuo sin Abdullaha ibn Omera, kaže mu: vallahi, mi ćemo ih spriječavati. Što? Jer je to protumačio promjenom vremena. Nije to više vrijeme kada, kao što je bilo u vrijeme Resulullah alejhi ve sellem. Promijenilo se vrijeme, treba sad da isprečavamo. Ne damo im više u džami. Abdullah ibn Omer naljuti se na njega i kaže: tako mi Allaha, s tobom do svoje smrti više progovorit neću. I nije s njim progovorio dok nije umro. A mislite poslije smrti da jest? Dakle, poštivanje i cijenjenje hadisa Resula sallallahu alaihi ve sellem u bitci na Hajberu. Hoćete li da prekinimo? Daju nam išaret. Možda bi trebalo izglasati. Inša Allah, ukratko. A i ovo je večer. I ručak je večer. Inša Allah. U bitci na Hajberu. Kada je Resulullah alaihi sallam rekao: daću ovaj bajrak čovjeku koji voli Allaha i njegovog Resula, kome će Allah dati pobjedu. Omer radijallahu anhu kaže: nisam dotad poželio da me Resulullah alejhi sallam odredi za predvodnika, želeći tu vrijednost. Pa sam se pred ljudima pokazivao, ne bil na mene pokazao Resulullah alejhi sallam. A on reče: pozovite mi Ali ibn Abi Taliba. I tada mu reče, između ostalog: idi i ne okreći se dok ti Allah ne dadne pobjedu. Krenu u tome zanosu Alija radijallahu anhu, uzevši bajrak, krenu naprijed pa zastade. Sjeti se nečega čega što nije pitao Resulullah alejhi sellem. Zastade. Ali se ne okrene, već onako stojeći, a za njim Resulullah alejhi sellem, jer mu je naredio: idi i ne okreći se dok ti pobjeda ne bude data. Krenu i zastade i povika: Boži poslaniće, na čemu da se borim protiv njih? A on mu reče: bori se protiv njih dok ne posvjedoče la ilaha illallah Muhammedun Resulullah. Pa krenu Ali radijallahu anhu dok mu ne bi data pobjeda. Činili su i u dunjalučkim stvarima ono što je činio Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Od toga je hadis koga bilježi imam al-Bukhari od Ibni Omera radijallahu anhu: uzeo je Boži poslanik alaihi sallatu wasalam da nosi zlatni prsten prije nego što je bilo zabranjeno. Ponio je zlatni prsten Resulullah alaihi sallatu wasalam. Pa svi ljudi uzeše nositi zlatne prstenove. Zatim je to odbacio Resulullah
ali i zato selam i reče nikad ga više neću oblačiti, to jeste na dunjaluku, pa svi ljudi pobacaše svoje zlatno prstenje. A jednom prilikom, u hadisu koga bilježi al-Qadi Iyad u knjizi Al-Shifa od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu anhu, kaže, kada smo klanjali za Resulullahom sallallahu alaihi ve sellem, skinuo je svoju obuću i stavio na svoju lijevu stranu. Pa su tako i učinili ashabi. Pa im reče Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, Džibril mi je rekao da ima nečistoća na njima. Pa sam ih skinuo. Dakle, slijedili su ga u svemu što on radi. I kao zaključak ovoga, spominjemo riječi Ebu Bekra radijallahu anhu, a ovo me Allah najbolje zna ima li kraja i gdje je. Kaže Ebu Bekra radijallahu anhu, ništa ne bih ostavio na čemu je bio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, a da to ne bih uradio, jer se bojim ako bih to ostavio, da moje srce ne skrene sa pravoga puta. Takvi su bili primjeri. I to su bili primjeri kod primjera. A sada ukratko, jer nas vrijeme prestiže, spomenut ćemo odnos ljudi prema sunnetu Resula sallallahu alaihi ve sellem. Kakav je? I na šta se sve ljudi dijele u današnjem vremenu? Jedna vrsta ljudi pretpostavlja sve drugo sunnetu Resula sallallahu alaihi ve sellem. I boje se da će im ljudi nauditi ako sunnet primijene u svome životu. I misle da je u ostavljanju sunneta njihova sigurnost. Neki opet među muslimanima uzimaju sunnet za bereket samo. Pa je zapamćeno, a to je možda danas i zaboravljeno, ni toga više nema, da u teškim vremenima ljudi su uzeli čitati Sahihul Buhari radi bereketa. Spominje se da su u mjesecu Ređepu došle vijesti da Tatari hoće da uđu u Šam. Pa su se ljudi zbog toga prepali i počeli su između ostalog čitati Sahihul Buhari radi berekete. Kao što se spominje da u Damasku kada bi se ljudima neka nedaća na njih sručila, da bi podijelili džuzove ili dijelove Sahihul Buharije ljudima da pročitaju, a kada bi to završili, onda bi svečanosti uspostavili kao što rade kod hatme Kur'ana. Radi berekata drže sunnet Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem. Neki opet se okreću od sunneta i kažu dosta nam je Kur'an. A takvima postavljamo pitanje koliko rekata podnevski farzima i u kom ajetu u Kur'anu se to spominje. I kako se posti, i kako se hađ obavlja i tako dalje. Dakle, sunnet je tumač i komentator Kur'ana. I ne može se uzeti Kur'an bez sunneta Rasula sallallahu alaihi ve sellem. A u današnje vrijeme neki se ne zadovoljavaju odbacivanjem sunneta, već uzimaju komentarisati Kur'an i tumačiti ga po prijevodu. Pa uzimaju jedan ajet ili dio ajeta, ne poznavajući uopšte arapski jezik. Od onih kojima su svjedočanstva i iđazet name dali ne samo nevjernici, nego dokazani i potvrđeni din dušmani. I uzimaju takvi i tumače Kur'an, ne samo bez sunneta, već i bez poznavanja arapskog jezika po svojim strastima. Ima i onih koji uzimaju od sunneta i ispravno i neispravno. I sahih preneseno i potvoreno izmišljeno.
ne imaju nikakve mjere ni mjerila u tome. Pa proturaju hadise i spominju hadise koji osnove ne imaju. Čak hadise koji odvode u nevjerovanje. Od toga je hadis izmišljeni leulake, leulake, lima halaktul eflak. Da te nisam stvorio, Allaho poslaniče, ne bi stvorio ništa. Što znači stvorio sam sve radi tebe. Da bi tebi udovoljio. Jel to svrha i cilj stvaranja čovječanstva? Ili وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ ili da Allahu ibadet čini. Jednom prilikom prenosi Ibnul Džewzi od Tajalisija da je Ahmed ibn Hanbel, Jahja ibn Ma'in da su sjedili u jednom mesdžidu kad izađe jedan govornik i kaže čuo sam hadis od Ahmed ibn Hanbela i Jahja ibn Ma'ina. To su dvojica najpoznatijih muhadisa ovoga ummeta. Hadis od Allahovog poslanika spominje ko kaže la ilaha illallah, Allah stvori pticu zlatoga kljuna, čija su perja od jakuta, navodi nekoliko stranica hadis, izmišljen. Kad završi to, pita ga Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in, koji su sjedili u tome mesečinu. Kažu, jesi li ti to čuo od Ahmed ibn Hanbela i Jahja ibn Ma'ina? Kaže, jesam. Pa kaže, ja sam Ahmed ibn Hanbel i kaže, ja sam Jahja ibn Ma'in. Pa kaže, ja sam mislio da ste vi pametni ljudi. Kaže, ja imam 17 Ahmed ibn Hanbela i Jahja ibn Ma'ina od kojih prenosim. Koliki je Ahmed i koja je lopuža. Ne stidi se i obraza ne ima pred ljudima u oči im lagati. Prihvataju svašta i svašta uzimaju. Ima ljudi koji od sunneta ne uzimaju osim samo ono što se slaže sa njihovim razumom. Što ja prihvatam, to ću i uzim. Što mi nije jasno, ja to ostavljam. Pa uzima svoj razum kao mjerilo u vjerskim pitanjima. Tako je treba zapitati, a kakav je Allah po tvom razumu? Gdje nam ga opiši? Kakvi su meleki? Hoćeš li možda nacrtati kao što su oni tamo nacrtali? Kako je po tvom razumu to? I kako je ovo? Treba ga neka pitanja zapitati. Je li tvoj razum vahji? Jesi li ga uzeo za svoje božanstvo? Ne uzeo bila. Ima i onih koji ne uzimaju od sunneta osim ono što im paše i odgovara. Pa kada mu kažeš treba prije braka kod zaruka da vidiš djevojku. Kaže, dobro, hoću, odgovaram. Allah je lijep i voli ljepotu i to mu je lijepo. Vjera je laka i to mu odgovara. Ali kada mu kažeš namaz kako treba u svome vaktu sa džematom po propisima i tako dalje, on onda po svojim strastima i po svojim protivima radi i prosuđuje. Ima i onih u pogledu sunneta koji sunnet definišu i kažu sunnet je ono što se ne mora. Kad ga upita šta je to sunnet, kaže ono što se ne mora. I odmah sve riješio. Nema biva nikakve obaveze prema sunnet. Ili u još boljem slučaju kaže ono kad uradiš lijepo imaš sevab, a kad ne uradiš nemaš griha. Ali opet se na kraju svodi na jedno. Šta znači sunnet, ne mora, ne obavezno, ostavi ga. Znači, osnova je kod sunneta ono što se ne mora. Osnova sunnet jeste, ostavi. Neuzubila. A šta je s onima? Hadisima u kojima se opisuje svojstvo namaza. Je li to se ne mora i tako dalje? Dakle, ne. Osnova sunneta je da se radi. A ne osnova da se ostavlja. Isto tako. Ima onih koji se bave sunnetom radi iluma samo. Radi znanja. Ako ga upitaš hadis, reće ti hadis. A što to tako ne radite? Jedno teorija, a drugo je praksa. Doktorati, diplome, svjedočanstva, ali svjedočanstva u dijelima ne ima. Uzima znanje radi znanja. I to je ono što spominje hadisu Rasula alejhiselam, jekulune mala jefalun. Govorit će ono što ne rade. وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ مَا لَمْ يُؤْمَرُوا بِهِ. A radit će ono što im nije bilo naređeno. Dakle,
nije u redu njihov postupak. Ima i onih koji su uzeli od sunneta ono čime će proteferičiti. Pa smatraju da je sunnet proteferičiti mevluda, uspostaviti, uzet najece, poslušati lijepe ženske i muške glasove i različite svojim kućama svak opet na ono na čemu je bio. Nema sjećanja Resula sallallahu alejhi ve sellem jedan put godišnji. Sjećanje njegovo je stalno, svaki dan. Sjećanje njegovo je praksa ove vjere. I nasihat na kraju jeste da se prisjetimo kada vidimo naš hal jahva, naš odnos prema sunnetu Resula alejhi ve sellem. Treba da se prisjetimo onoga šta je sve podnio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem na putu ovoga sunneta, na putu dostavljanja ove vjere. Tako da se zastidimo našeg gafleta i našeg nemara prema sunnetu Resula sallallahu alaihi ve sellem. Zainul Abid ibn Ali ibn Husein ibn Ali ibn Abi Talib kaže: učili smo životopis Resulullah sallallahu alaihi ve sellem kao što smo učili sure iz Kur'ana. Kako je živio Resulullah alaihi ve sellem, to smo učili kao što učimo sure iz Kur'ana na pamet. Da bismo upoznali njegov život, da bismo po tome radili. Isto tako, da upoznamo kako je bilo stanje ashaba i tabiina i tabiina i najboljih generacija ovoga ummeta u pogledu sunneta Resula sallallahu alejhi ve sellem, i da se potrudimo što više sunneta upoznati i po njima raditi. Dakle, ovo nam je kroz teoriju i kroz praksu jedna velika pouka i poruka kakav naš odnos treba da bude prema sunnetu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. I da je to vjera. I da je nemaran odnos prema tome. Ili okretanje od toga. Ili ostavljanje toga, ostavljanje vjere. I da je takav u opasnosti. Da takav ostavlja jedan dio šehadeta bez koga se ne može biti i živjeti kao musliman. I ovo je sa Allahovom tebareke ve taala pomoći, garancija ovome ummetu. I dok je ovaj ummet imao takav odnos prema sunnetu Resula sallallahu alaihi ve sellem, i Allahova pomoć i pobjeda je došla i dolazila. Dočim kada su se mnogi okrenuli protiv sunneta Resula alaihi ve sellem, kada je to kod mnogih postala sramota, kada su mnogi se počeli toga odricati, kada su mnogi u džehlu ostali u pogledu sunneta Resula alejhi ve sellem, kada se rade bid'ati, ostavljaju sunneti, kada se izmišljaju novotarije u vjeri, a ostavlja se praksa Resula alejhi ve sellem, onda se ovaj ummet podijelio. Po mnogim osnovama, po strastima, po nacionalnim osnovama, po međusobnim koristima i tako dalje. Mnogi koji plaču nad nejedinstvom ovoga ummeta, kada ih pogledamo, upravo vidjet ćemo da su oni najviše poradili na nejedinstvu ovoga ummeta. Zašto? Zato što su se uspostavili i postavili kao neprijatelji sunneta. I danas, kada vidimo din dušmane, na koga upiru prstom, na koga udaraju, koga prozivaju, upravo nosioce sunneta, upravo one koji uspostavljaju Allahovu tebareke ve taala vjeru onako kako ona jeste. Ali iskrenim mu'minima to ništa nauditi neće. Molim Allah tebareke ve taala da nas učini od takvih, da nas pomogne na putu slijeđenja sunneta Rasula sallallahu alaihi ve sellem, da nas ojača i učvrsti. أمين يا رحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،